Gradska izborna komisija Niš potvrdila je listu pod nazivom Ivica Dačić, socijalistička partija Srbije i jedinstvena Srbija, Dragan Marković Palma za kandidate za odbornike Skupštine grada Niša na predstojećim lokalnim izborima 21. juna. To je sedma lista koju je do sada potvrdila Gradska izborna komisija. Proglašene su i liste pod rednim brojem 1 Aleksandar Vučić za našu decu, 2 Aleksandar Šapić pobeda za Niš, 3 dr. Vojislav Šešelj, Srpska radikalna stranka, četiri, Ujedinjena seljačka stranka, Milija Miletić, pod rednim brojem pet je Ruska stranka, Milan Krstić, šest, Narodni blok, Iskreno za Niš, general Momir Stojanović i pod rednim brojem sedam je Koalicija, SPS, Jedinstvena Srbija.